Od najmanjeg elementa do velikih površina, Caroline je fleksibilan i inovativan sustav opremanja za vaš ured, bez obzira trebate li samo malu stalažu ili kompletan namještaj. Veliki izbor komponenti rezultira beskrajnim mogućnostima kombiniranja, prikladnim za sve individualne potrebe. Svoju osobnu željenu izvedbu možete složiti sami, koristeći Caroline konfigurator, ili vas možemo osobno savjetovati kao i izraditi ponudu za traženi element. Svaka promjena veličine konstrukcije ili odabrane komponente prikazuje se odmah u 3D prikazu u konfiguratoru, uključujući i automatsku promjenu cijene i dimenzija. Zahvaljujući svojoj modularnoj strukturi, Caroline se može isporučivati u kompaktnim jedinicama pakiranja, što štedi prostor, smanjuje troškove transporta i štiti okoliš. Postavljanje je izuzetno jednostavno. Nije potrebno nikakvo stručno znanje i kroz montažu ćete biti vođeni korak po korak, a za montažu vam nisu potrebni nikakvi posebni alati. Sve komponente, kao što su police, korpusi i drugi elementi, jednostavno se postavljaju na željene pozicije u odabranoj konstrukciji. Caroline impresionira svojim elegantnim dizajnom s delikatnim čeličnim profilima i ispunjava sve funkcionalne zahtjeve zahvaljujući patentiranom plugin sustavu. Caroline nije savršen samo za upotrebu u uredu, sustav je također idealan i u drugim područjima, kao što je dizajn trgovina, sajmovi i izložbe ili u opremanju doma, jer se Caroline može jednostavno i uvijek iznova mijenjati. Visoko kvalitetni materijali osiguravaju dug životni vijek, a različite mogućnosti upotrebe čine Caroline posebno održivim. Caroline se može proširiti ili promijeniti u bilo kojem trenutku, bez obzira mijenjaju li se vaši zahtjevi ili ukus, kod nas možete jednostavno ponovno naručiti u bilo kojem trenutku.